Dobroveče, pratite vesti. U ponedeljak je započeta akcija podele besplatnih autosedišta u Staroj Pazovi za decu rođenu u periodu od 1. juna do 31. decembra 2021. godine. Aktivnost je nastavljena narednog dana u Novoj Pazovi, a danas su sedišta dobili roditelji u Novim Banovcima. Pre same podele poklona u Novoj Pazovi održano je predavanje o značaju ispravnog korišćenja autosedišta koje je, kako kažu roditelji, bilo od izuzetne važnosti. Podela je trajala 3 dana, a uručeno je ukupno 270 autosedišta. Prema aktuelnom zakonu, kazna za nekorišćenje autosedišta iznosi 5.000 dinara. Ukoliko se dete prevozi u krilu na prednjem sedištu, kazne su od 20 do 40.000 dinara. Kazne od 100 do 120.000 dinara ili minimum 15 dana zatvora predviđene su ukoliko se dete prevozi na mestu koje nije predviđeno za sedenje. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović rekao je da je vlada donela odluku o slobodnom režimu izvoza brašna od 15. maja i dodao da neće biti korekcije cene tog proizvoda. Snabdevenost brašnom i pšenicom na domaćem tržištu je dobra i slobodan izvoz brašna ne može da ugrozi snabdevenost domaćeg tržišta, saopštili su iz vlade. Na taj način se, dodaju, omogućava da se pred žetvu rasterete silosi za prijem novog roda, kao i da se sačuvaju tradicionalne tržišta, s obzirom na to da je Srbija tradicionalni izvoznik brašna na tržišta zemalja iz regiona. Ukrajina je saopštila juče da će obustaviti protok gasa preko te tranzitne stanice kojom se, kako je navela, isporučuje skoro trećina gasa iz Rusije u Evropu kroz Ukrajinu, pri čemu je okrivila Moskvu za taj potez i najavila da će protok gasa premestiti na neku drugu rutu. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović izjavila je povodom najave Ukrajine da će obustaviti tranzit gasa u Evropu da to neće uticati na Srbiju jer naša zemlja dobija gas iz Balkanskog toka. U Fudbalskom centru Srbije u Staroj Pazovi danas je održan prvi naučno-stručni skup pod nazivom Bezbedan transport, skladištenje i rukovanje opasnim materijama. Opasne materije su sastavni deo tehnički visoko razvijenog industrijskog društva i sve aktivnosti sa njima predstavljaju izazov u organizacionom i tehničko-tehnološkom smislu. Ova oblast dobija na sve većem značaju jer se na globalnom nivou posvećuje pažnja zaštiti životne sredine. Prisustvovalo je oko 130 učesnika koji se bave transportom opasne robe i povezanim logističkim aktivnostima, stručni radnici, predstavnici naučno-obrazovnih i nadležnih institucija i privrednici iz cele zemlje i regiona. Juče je u Novoj Pazovi posle 2 godine pauze počeo 9. kamp Dijabetes lideri Srbije u organizaciji Dijabetološkog saveza Srbije. Više od 30 učesnika iz cele Srbije koji žele da unaprede svoja znanja na polju dijabetesa i postanu mladi ambasadori u svojoj sredini učestvovaće u radu kampa do nedelje 15. maja. Kroz interaktivne radionice i brojne predavanja eminentnih stručnjaka, polaznici kampa uče šta znači biti lider na polju dijabetesa, spoznaju te kvalitete u sebi i nakon kampa prenose svoja znanja i na ostale osobe sa dijabetesom u svojoj sredini. Biti fizički aktivan u slučaju kada imate dijabetes jako je važno, stoga su se organizatori potrudili da za učesnike u petak organizuju i biciklističku vožnju od Nove do Stare Pazove kao sportsku, ali i turističku aktivnost. Nakon obeležavanja Međunarodnog dana Crvenog krsta počela je nedelja Crvenog krsta koja će trajati do 15. maja. Crveni krst Stara Pazova tradicionalno obeležava ovu nedelju raznim aktivnostima, a danas su svečano uručene nagrade, knjige i diplome učenicima koji su učestvovali na konkursu Krv život znači. Sutra u 10 časova počinje predstavljanje aktivnosti Crvenog krsta Stara Pazova. Manifestacija će se održati na trgu doktora Zorana Đinđića, gdje će biti predstavljeni štandovi, promovisat će se davalaštvo krvi, demonstrirat će se na lutki na koji način se vrši oživljavanje. Također predstavljen će biti projekat prevencije zavisnosti od interneta i delit će se prigodan, edukativni i propagandni materijal.
Iz preduzeća Gas Feromont Stara Pazova obaveštavaju potrošače da će u petak 13. maja zbog planiranih radova na ugradnji linija sa ultrasoničnim merilima biti izvršen prekid isporuke gasa na glavnim mernoregulacionim stanicama u intervalu od 5.30 do 20 časova. To praktično znači da u navedenom terminu bez snabdevanja prirodnim gasom ostaju naseljena mesta Nova Pazova, Stara Pazova, Vojka, Krnješevci, Golubinci i sve industrijske zone pored navedenih naseljenih mesta, odnosno industrijski potrošači. Za sve informacije i dodatna pitanja možete pozvati sljedeće brojeve 022 313 314 ili 022 314 315 ili 0800 31 31 33. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović primio je danas stručni štab i odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca koje su postale šampionke prve lige Srbije. Opština Stara Pazova je opština odbojke i u ovom trenutku ima tri ekipe koje se takmiče u Superligi Srbije. Najnoviji zlatni odbojkaški pehar osvojile su juniorke odbojkaškog kluba Omladinac iz Novih Banovaca koje su nove šampionke prvenstva Srbije. Tim povodom danas je stručni štab i odbojkašice ugostio predsednik opštine Đorđe Radinović. Odbojkašice su predsedniku Radinoviću poklonile loptu sa potpisima svih zlatnih igračica i sportske suvenire, dok je lokalna samouprava svoje poštovanje prema sjajnom rezultatu izrazila prigodnim poklonima i neospornom podrškom. Na prijemu se čulo da je odbojka najlepši ženski sport koji u staropazovačkoj sredini jednog dana može doneti titulu prvaka države. Vreme sutra pretežno sunčano i vrlo toplo, vetar slab, promenljiv. Najniža jutarnja temperatura od 8 do 15, a najviša dnevna od 27 do 30 stepeni. Takvo vreme nas očekuje do kraja nedelje. Pratili ste vesti. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!